Igor Mirović obišao je radove na izgradnji spa i wellness centra u rekreacionom centru Adica u opštini Ada i ovom prilikom izjavio da će pokrajinska vlada finansijski pomoći uređenje kompleksa, kao i da se u narednih nekoliko meseci očekuje završetak objekta. Mirović je također obišao i pristupnu saobraćajnicu na mestu kod Ade i istakao da su pristupne saobraćajnice izgrađene za samo nekoliko meseci vredne 140 miliona dinara uz neophodne intervencije na delovima mostovskih konstrukcija, kao i da su obezbeđene upotrebne dozvole za put i sam most. Obišli smo i objekat novog spa i wellness centra u jednom predivnom parku ovde na Tisi u opštini Ada. Dogovorili smo da ćemo i finansijski pomoći i uređenje kompleksa u okviru spa centra, tako da u ovoj kratkoj posjeti smo mogli da vidimo dva važna objekta, jedan koji smo završili, jedan koji ćemo završiti do kraja ove godine. Ada ima sa čime da se podiči, nastavit ćemo da realizujemo i u ovim opštinama i u opštinama širom Vojvodine i druge projekte. Kao što vidite, nema nezavršenih projekata, nema proneverenih poslova, ponašamo se sasvim drugačije u odnosu na administraciju koju smo nasledili i mislim da građanima možemo veoma jasno da poručimo da ćemo opravdati sve ono što smo i obećali. Zoltan Bilicki, predsjednik opštine Ada, se ovim povodom zahvalio predsjedniku pokrajinske vlade u ime opštine Ada, kao i u svoje lično ime što je podržao ove projekte i na taj način most na Tisi koji spaja Kikindu i Dunav učinio bezbednijim i u službi građana. Sa izvedenim radovima praktično došli smo u situaciju da službe lokalne samouprave mogli su da izdaju rešenje u potrebnoj dozvoli, ne samo za most, nego za prilazne puteve, tako da most od pre nekoliko dana raspolaže sa upotrebnom dozvolom i naši sugrađani bezbedno mogu da koriste ovaj objekat, odnosno ove saobraćajnice. Ovom prilikom zvaničnici su se složili da će realizacijom ova dva projekta ovaj deo Vojvodine uživeti i biti u funkciji opštine Ada kao i same pokrajine.